Naš poznati pevač Željko Šašić je pravi adrenalinski zavisnik. Idemo, počne jako. Bravo, bravo. Bravo, to je lagana greška. Idemo još jedna greška. Joj! Pustimo na bravo, ajmo. Prva. Ovdje je već prva. Prva. Ovdje je jedino prva. Tako da je Peugeot 308 VIP Challenge odmah prihvatio. I to sa velikim entuzijazmom. Mnogo mi je lakše kad si ti tu, znaš ovo. E, da? E, pa naravno, zato što i ti to znaš šta ćeš da radiš. Pa da. Pogledajte samo na televiziji N1 u subotu u 19:45.